Herzegowine. Poštovane dame i gospodo, dragi prijatelji, poštovane kolege iz medija, dobro došli na novogodišnju preskonferenciju Savez za bolju budućnost. Zahvaljujem svima vama koji ste danas sa nama. Zahvaljujem predstavnicima ambasada, kulturnih institucija i našim prijateljima. Pošto se radi o svečanoj prilici, na vaše zadovoljstvo moje izlaganje, nadam se, neće previše dugo trajati. Prvo želim da kažem da je godina iza nas još jedna u nizu od 20, koja je prošla u beznađu, siromaštvu, političkim svađama, gubljenju karte za evropski voz, velikoj korupciji, te nebrizi o 530.000 nezaposlenih, o stotinama hiljada penzionera koji bukvalno gladuju, a da ne govorim šta preživljavaju branitelji Bosne i Hercegovine, koji i danas štrajkuju pred vijećem ministara. Nema potrebe da detaljno elaboriram ni vrlo lošu sigurnosnu situaciju, gdje se naše društvo počelo se susretati sa planetarnom nesrećom i pojavom terorizma, i to iz radikalnih vjerskih pobuda. Vlast nema čak ni strateškog znanja i hrabrosti da uđe u analizu ko je za 20 godina Bosnu i Hercegovinu doveo u ovakvo stanje, koje nas je stavilo na prvo mjesto u Evropi po korupciji u javnim fondovima, po nezaposlenosti, po najnižim primanjima i penzijama. Također, u Evropi zauzimamo najsiromašnije posljednje mjesto po neizgradnji i po najnižim stranim investicijama u jednoj državi na starom kontinentu. Poštovane dame i gospodo, pozdravljamo tužnu činjenicu da smo nakon 15 mjeseci borbe za fotelje, takozvane šestorke, napokon dobili državnu vlast. To je dobro, kao što je dobro da u narednu godinu ulazimo
sa vlašću na svim nivoima. Dobro je da građani napokon dobiju adresu gdje da traže ostvarivanje svojih prava, od koga da traže zapošljavanje i razvoj, te bolji život i sigurnost. Vjerujemo da će se kompletirana vlast posvetiti rješavanju problema građana, a ne suludim i neuspješnim pokušajima kompromitiranja opozicije, kako to ovih dana pokušava da čini gadafizirana stranka demokratske akcije. Mi kao već etablirani lideri opozicije znamo šta treba raditi i šta je naša obaveza. Jer, dozvolite mi da podsjetim, kao što su birači odredili izborne pobjednike, dobijenim glasovima se u Bosni i Hercegovini odredio i lider opozicije, a to smo mi, Savez za bolju budućnost, koji u državnom parlamentu ima duplo više poslanika, primjerice stranke za BiH, 4 puta više pojedinačno od stranke Radom za boljitelj ili HSP, a sam Savez za bolju budućnost ima jednako poslanika u državnom parlamentu kao 2 HDZ-a zajedno. Slično je na federalnom nivou ili u kantonu Sarajevo. Tako kao što vlast ima obaveze prema biračima, ima ih i opozicija. Uz to, mi smo ove godine infrastrukturno ozbiljno radili, izdali smo 82.000 kartice, odnosno članske karte našim članovima, izabrali smo oko 2.500 stranačkih funkcionera na svim nivoima i mi smo ponosni da broj naših članova svakodnevno raste. Ovo jasno pokazuje koliko smo snažni i šta treba da radimo. To pokazuje da su i građani shvatili da mi nismo alternativa SDA-u ili SDP-u, SNSD-u ili SDS-u, već da mi želimo i hoćemo da budemo alternativa stanju. A to je stanje, nažalost, proizvedeno od 1990. godine i taj ciklus od 25 godina loše vlasti, to je četvrtina stoljeća, mora da se zaustavi i da prestane.